Milena Gvozdenović. Milena ima nove informacije sa terena, pa da čujemo šta će nam saopštiti. Pozdrav Gorane tebi i svima koji nas danas prate. Prije svega apelujemo na Ministarstvo unutrašnjih poslova da hitno osposobi sajt birači.me koji još uvijek nije u funkciji. Smatramo da je nedopustivo da danas ovaj sajt ne radi, a pozivamo i Ministarstvo unutrašnjih poslova da u međuvremenu odgovara na pozive građana call centru. Dakle, pojava da građani ne mogu da pronađu na kom mjestu glasuju postaje masovna i sajt birači.me i call centari moraju biti dostupni. A evo koje su nepravilnosti zabilježili naši posmatrači. U Šavniku na određenim biračkim mjestima od jutros traje spor oko omogućavanja glasanja nedavno upisanim biračima. Biračko mjesto broj 1 u centru grada je zatvoreno oko 11 časova i 50 minuta, a članovi biračkog odbora su našim posmatračima rekli da neće biti glasanja. Ovome je prethodio neuspješan pokušaj glasanja. Prvi birač je ušao, ubačen je kontrolni kupon, ali je član biračkog odbora ispred koalicije za budućnost Šavnika sa stola uzeo glasačke listiće i iznio ih van biračkog mjesta. Prvi birač nije glasao, a drugi član biračkog odbora iz opozicije napustio je biračko mjesto. Kada je riječ o Podgorici, ispred biračkog mjesta broj 60 bila je okupljena grupa muškaraca koji su vikali, vrijeđali i pozivali za koga da se glasa. Biračko mjesto su obišli i predstavnici policije i situacija je smirena razgovorom i bez privođenja. Na biračkom mjestu broj 81 partijski posmatrači su u nekoliko navrata sugerisali biračima za koga da glasaju. Na biračkom mjestu broj 85 birač je slikao glasački listić i uspio je da ga ubaci u kutiju, a na biračkim mjestima broj 67 i 26C su fotografisani glasački listići proglašeni nevažećim u skladu sa zakonom. Na biračkom mjestu 84B prekršena je tajnost glasanja tako što je bračni supružnik u kabini sugerisao supruzi kako da glasa. U Zagoriću, gdje se u blizini nalazi više biračkih mjesta, veći broj lica nam se žalio da nisu upisani u birački spisak i ne znaju gdje mogu glasati. Toliko o nepravilnostima u ovom uključenju. Hvala Milena, evo čuli ste koleginicu Milanu Gvozdenović. To su bile najnovije informacije sa terena koje CDT ima. Pozivam vas da i dalje ostanete dio naše YouTube zajednice, budete aktivni, aktivno posmatrate izbore i učestvujete u očuvanju izborne volje.